Dušan Vranješ, šef odseka civilne zaštite grada Prijedora, kaže da su prošle godine u saradnji sa deminerskim timovima Republičke uprave civilne zaštite i policijskom upravom Prijedor sa 53 lokacije bezbjedno uklonili minsko-eksplozivna sredstva. U martu mjesecu proglašen je prvi stepen odbrane od poplava, a preduzete su i brojne preventivne mjere zaštite i spašavanja. Aktivnostima ovih subjekata o kojima smo govorili, uklonjeno je 56 ručnih bombi, 30 tromblonskih mina, dvije protivpešadijske mine, jedna protivtenkovska mina, tri minobacačke granate, 11 zolja, 309 komada municije raznog kalibra, 5 kilograma raznih vrsta eksploziva, 8 komada ostalih neeksplodiranih ubojnih sredstava. Radi se o dosta značajnim količinama ubojnih sredstava koja su objektivno predstavljala opasnost za naše građane i mi smatramo da smo vrlo efikasnim radom ovih službi civilne zaštite i deminerskih timova, normalno u saradnji sa stanicom javne bezbjednosti, da smo dali značajan doprinos bezbjednosti građana i sprovođenju mjera zaštite i spašavanje u tom smislu. Svim subjektima zaštite i spašavanja na području grada dostupni su ozbiljni programi koje realizuju pri obuci specijalizovanih ekipa za zaštitu i spašavanje. Što se tiče aktivnosti u domenu planiranja, možemo reći da je civilna zaštita i gradska uprava Prijedor donijela značajne dokumente koji su u domenu donošenja operativnih planskih aktivnosti, prije svega plana zaštite šumskih požara, plana zaštite od poplava, plana zaštite od snijega i snježnih nanosa, koji kao dokumenata koji konkretno i dinamički predviđaju aktivnosti svih subjekata zaštite i spašavanja na području grada Prijedora. Kako kažu u odsjeku civilne zaštite Prijedor, svaki dan su u službi građana, a svi zadaci se odrađuju planski i organizovano.